pre početka drugog poluvremena sudija John Ditlevsen iz Norveške dozvolio je treneru Crvene zvezde Ostojiću da izvrši dve izmene. Umesto Dejana Ilića ušao je Jovan, oprostite, Acimović, ali ne Jovan nego Milenko. I umesto Ivana Vukmanovića u igri je mladi Branko Bošković. Evo, Bošković je u prvom kontaktu sa loptom, dao je loptu Gojkoviću, Gojković. Ali jedina izmena rezervni igrač iz Neftačija, Rekmanov sa brojem 7, zaustavlja Crvenu zvezdu u tom napadu. Zaista u polovremenu su i novinari i vodstvo Crvene zvezde, vidimo šta će biti od ovog napada. Vasiljev, ponovo je Vasiljev bio tamo, ali konačno Bunjevčević otklanja opasnost. Crvena zvezda izgleda nastavlja u istom stilu kao u prvih 45 minuta, naročito posle primljenog gola. Naime, u poluvremenu sam razgovarao i sa novinarima i sa vodstvom puta Crvene zvezde. Nikome zaista nije jasno kako fudbalere našeg najtrofejnijeg kluba nije sramota da igraju toliko indolentno, toliko neangažovano, toliko neborbeno, da protiv tako neiskusnog protivnika kao što je Neftači padnu na tom planu. I naravno da smo svi očekivali da će trener Ostojić u poluvremenu znati da očita bukvicu svojim igračima, da će fudbaleri u crveno-belim dresovima od početka drugog dela igre krenuti svom snagom u ofanzivu, ali evo vidite, početak protiče kao i kraj poluvremena, a to znači u borbenoj igri fudbalera Neftačija koji vode sa 1-0. Slobodan udara za Crvenu zvezdu, oboren je Acimović. Acimović kratko šutirao je mladi Bošković i to je do sada bila najveća opasnost za golmana Hasen Zadeha. Osmi korner za Crvenu zvezdu, 8-0 u kornerima, ali šta to vredi kada domaćin vodi 1-0. Bošković je izveo korner iz drugog plana, šutirao Dudić, ali lopta je na putu prema golu pogodila Pjanovića i Neftači kreće u napad. Ovo je Ahmedov. Bošković prekida za trenutak akciju domaćina. Sada Glogovac. Ali za kratko Glogovac, kontranapad preko Gamberova. Gamberov se odlučio na udarac i sada možemo reći bravo za Kocića. Lopta je išla u sam gornji levi ugao Kocićevog gola i evo prvo kornera za Neftači. Izvodi ga Gulijev. Lopta prema Vasiljevu. Kontranapad Crvene zvezde preko Gojkovića. Gojković prema Pjanoviću, ali zatvaraju ga dva igrača Neftačija, Ketman i Pošehoncev. Gulijev.
Sada su se domaći fudbaleri razgoropadili, krenuli odlučnije ka golu Kocića. Agresivnije, iako su veći deo prvog poluvremena proveli na svojoj polovini, igrajući oprezno, plašeći se renomea i imena Crvene zvezde, uvidjeli su da Beograđani na terenu nisu ono što kaže u knjigama, u almanasima fudbalskim, da je Crvena zvezda nekad bila i prvak Evrope i prvak sveta i finalista Kupa šampiona i finalista Kupa Evropske fudbalske unije. Danas na terenu stadiona Tofih Bahramovu Baku igrači koji nose zvezdin dres, bar u ovih 50 minuta igre protiv neiskusnog protivnika iz Azerbejdžana, obrukali su svoj klub. U ofsajdu je taki zadek. Naravno da predstoji revanš za 14 dana u Beogradu i da će Crvena zvezda, bez obzira na ishod ove utakmice u Baku, proći u prvo kolo Kupa Evropske fudbalske unije. Verujem i dalje, i pored vodstva domaćina, da je Crvena zvezda za klasu bolji tim od domaćina, ali domaćini dalje ostavljaju tri srca na terenu svoga stadiona, a fudbaleri Crvene zvezde se ponašaju kao fudbalske primadone. Tahi zadeh. Čak i one lopte koje su evidentno izgubljene privlače fudbalere Neftačija. Trče za njima i do auta. Logovac. Evo vidite, dok je Ačimović čekao, Rehmanov je jurišao, oteo loptu i to je ta borbenost koja je donela prednost fudbalerima Neftačija. Bunjevčević. Ostaje 1-0 za domaćine. Sada na stadionu Tofih Bahramov ima sigurno i svih 7-8 hiljada posmatrača. Naime, stadion je kapaciteta 35 hiljada ljudi, ima 16 hiljada sedišta, a od tih 16 hiljada ispunjeno je, kažem, 7 ili 8 hiljada. I to je iznenađenje. Ja verujem da vidite ovaj automobil ovde pored igrališta. Naime, domaćini su organizovali i nagradnu igru, lutriju za posetioce stadiona. Glavni zgoditak je ovaj auto. Međutim, ni veliko evropsko fudbalsko ime Crvena zvezda nije privuklo dovoljan broj ljudi da se napune tribine stadiona u Baku. U offset poziciji našao se Tahi Zadeh.
54. minut. Branko Bošković. Pantelić Paćimović. Ne uspeva loptu da prihvati Jovan Gojković. Ovo je Musajev. Ketman napreda, tu je Bunjevčević. Bošković do Bajčetića. Slab pas Bajčetića. Sada Vitakić pa Bošković. Bošković u prazan prostor. Idealna lopta za Bajčetića. Evo prilike. Ali slabo je centrirao Bajčetić. Bacio loptu tamo gde nema igrača ni domaćina ni Crvene zvezde. Vasiljev nazad do Ahmedova, odnosno Gamberova, ponovo Vasiljev. Sada Gulijev ostavlja loptu Bunjevčeviću. Ovo je Pantelić, Bunjevčević, Gojković, Bunjevčević u ofsajdu, i Pljanović i Pantelić. Još jednu izmenu priprema trener Crvene zvezde Miloljub Ostojić. Priprema se da u igru uđe Dragan Mičić. Pogrešio je Vasiljev, ali greše i fudbaleri Crvene zvezde. Sada Gamberov ispred Vitakića, da vidimo šta će uraditi Boško, odnosno Gojković. Lopta za Neftchi, ali pre toga umesto Gojkovića u igru će ući Dragan Mičić. Jovanu Gojkoviću danas ništa nije polazilo za nogom. Gamberov u napadu. Oborio ga je Bošković, slobodan udarac za Neftchi. Lak plen za Kocića. Kocić prema Pjanoviću. Oboren je Pjanović, lopta je međutim za Neftchi, jer sudija iz Norveške Ditlevsen smatra da je Pjanović vukao za dres svog čuvara. Bajčetić. Paćimović do Pjanovića. Vidite kako je Pošehoncev odnao loptu ispred Pjanovića. Sada Mičić i Pjanović kombinuju. Ali okuražena odbrana domaćina lako otklanja sve opasnosti ispred svog gola. Logovac. Bunjevčević. Sada Crvena zvezda igra u formaciji 5-3. Još jedan korner za Crvenu zvezdu. Odnosno 3-5-2, oprostite. Još jedan korner za Crvenu zvezdu. Izvešće je Branko Bošković. Deveti korner, 9-1 u kornerima za Crvenu zvezdu. I dalje vodi domaćin 1-0 pogotkom Vasiljeva u 28. minutu. Evo i 10. udarca iz ugla za Beograđane. Teče 61. minut igre.
Još oko pola sata. Dudić. Bošković nije uspeo na vreme da primi loptu, sada Čimović, ali nonšalantno I ta lopta je plen odbrane Neftačija. Prekršaj Boškovića I slobodan udarac za domaćine. Zaustavljen je Ahmedov. Da vidimo šta će uraditi Bošković. Odlučio se na udarac. Bez ideje igraju fudbaleri Crvene zvezde. Kontranapad domaćina. Gambero, vidite, gurno je loptu ispred sebe, a onda se sav pretvorio u trk. Mičić. Mičić do Pjanovića. Pjanović prema Panteliću. Pantelić I golman Hasan Zadek. Svu snagu je uložio Pantelić, ne bi li prvi došao do lopte, ali Hasan Zadek se može poslužiti I rukama I to je odlučilo. Bunjevčević. Ahmedov ispred Branka Boškovića otklanja opasnost. 63. minut igre. I dalje gol prednosti za domaćina Pantelić. Zaustavio ga je Gulijev. Sada Dudić. Ačimović. Glogovac. Bunjevčević. Bunjevčević ponovo Mičić. I opet su fudbaleri Neftačija, bio je to Gulijev, bili brži u startu za loptom. Od svega 11. korner za Crvenu zvezdu. Razlika u kornerima 10 u korist Crvene zvezde, ali gol prednosti za domaćina Bošković. Glogovac, Mičić, izgubio je loptu Mičić. Naravno da fudbaleri Crvene zvezde igraju u ovoj utakmici oslabljeni. Nema najopasnijeg napadača I najboljeg strelca tima Gorana Drulića. Povređenog Gorana Drulića, mladog reprezentativca, ali ni to nije opravdanje za ovako slabu, očajno slabu I neborbenu igru za ovako slabo izdanje Beograđana. Ačimović. Bunjevčević. Pantelić. Greši Pantelić. Vasiljev, strelac jedinog gola do sada. Ahmedov. Pa onda Rehmanov. I evo nema ofsajda. Evo prilike za domaćine. Evo 100% šanse. Ali sada je Kocić pokazao da je s pravom na spisku selektora Boškova za utakmicu sa reprezentacijom Hrvatske 18. augusta u Beogradu. Bravo, bravo Kociću. Kocić je Crvenu zvezdu spasao prave međunarodne bruke. Bošković. Bošković prema Mičiću. Ostaje 1-0.
za domaćine veliku priliku da osigura pobedu svoga tima. Imao je sada taki zadeh. Bio je sam oči u oči sa domaćinom, sa Kocićem, ali evo ponovo šanse za domaćina i 2-0. Ponovo Vasiljev. Pogledajte sada kakvo slavlje na stadionu Topik Bahramov. Crvena zvezda je na pragu ne poraza, nego poniženja u susretu sa outsiderom fudbalskim, kakav je tim Neftačija iz Bakua. Fudbalski outsider, ali na papiru, a ne na terenu. Na terenu je to za Crvenu zvezdu u ovoj utakmici fudbalski div. Naravno, fudbal je to, ima dana kada jednom timu ništa ne polazi od ruke. Bilo kako bilo, od 77. minuta Neftchi protiv Crvene zvezde vodi sa 2-0. Ovo je bila u drugom poluvremenu najbolja šansa Crvene zvezde. Šutirao je Mičić. I žuti karton za Globovca. Prvi žuti karton za fudbalere Crvene zvezde. A i to možda govori o neborbenosti igrača našeg tima. Dva kartona su zbog svoje prevelike borbenosti zaradili domaćini Musajev i Pošekancev. Neftčević. Hoće li Crvena zvezda makar postići gol na ovoj utakmici? Hoće, hoće. Ovog časa Branko Bošković se odlučio na udarac iz velike daljine sa preko 30 metara i Crvena zvezda je smanjila rezultat na 2-1. Branko Bošković. Ima još vremena da se dođe i do izjednačenja, da se eventualno izbegne potpuna, totalna bruka u Baku. Bajčetić, Pantelić, Bunjevčević, ponovo Pantelić. Evo prilike, Mičić, Mičić, Pjanović i 2-2. Mihajlo Pjanović. Za 2 minuta Crvena zvezda je došla do izjednačenja. Eto šta znači razlika u klasi, ali ipak se mora uneti u igru i žar i borbenost i požrtvovanje. Ne može se dobiti ako se na terenu fudbaleri ponašaju kao majstori na papiru. Mora se to pokazati i na travi. Dakle, u 70.
8. minutu Bošković 2-1 u 79. Pjanović 2-2. E sada fudbaleri Crvene zvezde moraju krenuti za pobedom. Ne bili izbrisali ljagu. Ne bili izbrisali onako lošu sliku koju su o sebi i svom klubu stvorili za ovih 70 minuta. Kao da su šokirani domaćini na stadionu i stoji i dalje 2-1. Evo prilike za Pantelića. Pantelić! 3-2 za Crvenu zvezdu. Ali na semaforu i dalje cifra 2-1. Kao da je čovek zadužen za rukovanje semaforom. Počeo da plače. Toliko šokiran i toliko želeo da ostane ta pobeda domaćina da je zaboravio na svoj posao, a to je menjanje rezultata. U svakom slučaju Crvena zvezda je sada učutkala ovih 7-8 hiljada fudbalera, gledalaca na stadionu Tofik Bahramov. Kada je Pantelić uleteo u 16-terac domaćina i treći put zatresao mrežu golmana, odličnog golmana Hasen Zadeha, čuo se let muva na stadionu u Baku. Evo tek sada domaćini ispisuju na semaforu 2-2, a verujemo da će upisati i 3-2. Možda oni nisu ni videli onaj pogodak Pjanovića. Koji je i nama bio na ivici. Ako imam slavu, evo ti sad. I evo tek sada na semaforu stoji pravi rezultat, gol prednosti za Crvenu zvezdu. Da se nije radovao, ovaj ne bi znali šta je. Lopta ponovo prema Pjanoviću. Možda je vaš reporter bio malo i prestrog u kritici fudbalera Crvene zvezde, ali mislim da nisam. Mislim da su Beograđani 70 minuta ovde na stadionu u Baku više glumili veliki fudbalski tim nego što su to pokazivali na terenu, a onda su za 3 minuta kaznili nekoliko neopreznih poteza domaćina i preokrenuli rezultat u svoju korist. Videli ste sada, ušao je u ekipi domaćina igrač sa brojem 13, to je Ilham Ljeduljajev. Bošković koji je u mnogome doprineo preokretu u igri Crvene zvezde onim fantastičnim golom, prvim golom za Crvenu zvezdu sa preko 30 metara. I zaista čudi potez trenera Crvene zvezde Ostojića da mu mladi reprezentativac Branko Bošković nije u startnoj 11-torici. Ali valjda će ovaj gol i tu nešto promeniti. Ponovo Bošković. Mičić. Pobegla mu je lopta, a mogla je da bude i 4-2 za Crvenu zvezdu. Kocić, golman koji nosi velike zasluge
za ovo vodstvo Crvene zvezde. Odbranio je nekoliko jakih udaraca, ali najvažnije, bio je pobednik u direktnom duelu sa Zaurom Tahizadehom negde sredinom drugog poluvremena. 12. korner za Crvenu zvezdu, 12-1 u kornerima, 3-2 u golovima za Beograđane. Važno je, naravno, zato sam ja bio i oštar u kritici igre Crvene zvezde dok su domaćini vodili 2-0. Važna je svaka pobeda jer se boduje u Evropskoj fudbalskoj uniji, svaka pobeda, svaka nerešena igra i to donosi poene u konačnom bilansu kada se određuje koliko će jedna zemlja imati predstavnika u evropskim kupovima. Vitakić, Glogovac, Bošković, a onda Bajčetić, Dudić, greši Dudić, zaustavlja to Rehmanov, tu je međutim Bajčetić. Po mom satu još 5-6 minuta do kraja utakmice. Crvena zvezda protiv Neftačija vodi 3-2. Evo i treće izmene u ekipi domaćina. Izaći će Behtijar Musajev, a ući sa brojem 20 Ismailov, Zaur Ismailov. Pantelić. Pantelić koji je doneo vodstvo Crvenoj zvezdi. Bunjevčević. I sada publika zviždi, a zna se i zašto. Zato što fudbaleri Crvene zvezde igraju opet i dalje indolentno, zapravo ponovo, što kaže kolega snimatelj Petar Špoljarić, ponovo isto kao 70 minuta. Pantelić, Pantelić u sredinu, Pjanović. I to će biti lopta za Neftači. Ubacit će Ismailov. Jeduljajev. Vitakić je prekinuo ovaj napad domaćina. Sada Bajčetić, pa Ačimović, ponovo Bajčetić. Ovo je prekršaj za žuti karton. Ali Ditlefson, sudija iz Norveške, nije video da je jedan igrač domaćina povukao za dres Ačimovića. Sve jedno, nije ni sudija nepogrešiv. A Norvežanin je u ovoj utakmici, moramo reći, pokazao da je odličan delilac pravde. Glogovac, pa Ačimović, pa onda Bajčetić, pa Branko Bošković. Bošković. Lopta prema Ačimoviću, ali Pantelić i s druge strane Mičić su bili u nedozvoljenom položaju. Još 2-3 minuta regularnog toka igre na stadionu Tofik Bahramov. Prežive smo burne trenutke, dramatične trenutke, mogao bih reći. Malo je falilo da domaćini ne samo pobede, nego i ponize naš najtrofejniji fudbalski tim. Ali eto,
Futbaleri Crvene zvezde su tri poteza preokrenuli stvar u svoju korist i pokazali da je u futbalu naravno važno i znati, a ne samo hteti. U 89. minutu drugi korner za Neftchi, 12-2 u kornerima. Slabo izveden korner, a onda i slabo izveden udarac iz daljine. Šutirao je rezervni igrač u ekipi domaćina, Rehmanov. Ne smeju fudbaleri Crvene zvezde, evo teče 90. minut, dozvoliti da i dalje domaćin ima šansu da eventualno dođe do izjednačenja. Moraju ipak uložiti malo više snage, borbenosti, zalaganja. Da vidimo šta će biti od ovoga napada. Duplog pasa, Dudić, Pantelić, ništa, ali lopta do Ačimovića, Pantelić i neko je igrao rukom, slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Lopti prilazi Milenko Ačimović, da vidimo ko će izvesti slobodan udarac. Odlično to radi mladi Branko Bošković, pokazao je malo čas. Ima odličan udarac i levom i desnom nogom. U 78. minutu šutirao je sa 30 metara levom nogom u levi ugao golmana Hasan Zadeha i postigao gol. Šta će sada biti? Ponovo u isti ugao, ali sada Hasan Zadeh brani. Ostaje 3-2 za Crvenu zvezdu. Jeduljajev. Neftelijev, ali tu je Bajčetić, sada Bunjevčević. Hoće li stići Pantelić? Pantelić nazad prema Ačimoviću, Ačimović do Pjanovića. Nije uspeo Mihajlo Pjanović da je primi, ponovo Ačimović, ponovo Pjanović, odnosno Mičić. I kontranapad domaćina u 92. minutu. Glogovac i Bunjevčević su tu sami protiv dvostrukog strelca u ekipi Neftačija, Vladimira Vasiljeva. Dudić. Lopta za Pantelića, Pantelić prema Pjanoviću, idealna prilika, Mičić i ostaje 3-2. Šteta, moglo je da bude i 4-2 za Crvenu zvezdu, ovako u 93. minutu. Dakle, pred sam kraj, gol prednosti za Beograđane. Bajčetić. Mičić. U ofsajdu je Pjanović. Nisam primetio koliko je sudija John Ditlefsen produžio igru zbog izgubljenog vremena u drugih 45 minuta. Da vidimo šta će biti od ovog napada domaćina. Mislim da je sudija sada svirao prekršaj Dudića sa ivice 16 metara Crvene zvezde i to će sada biti prilika u posljednjim trenucima utakmice da domaćini eventualno dođu do izjednačenja. Po mom mišljenju bilo bi to sasvim zasluženo.
jer su, ako ništa drugo, u ovoj utakmici pokazali kako se treba boriti na terenu bez obzira na ime I renome protivnika. Nisu se domaćini, iako nemaju ni gram, tako reći, međunarodnog iskustva, uplašili renomea međunarodnog ugleda Crvene zvezde. Da vidimo šta će biti. Šutirao je I evo sada ponovo fudbaleri Crvene zvezde gledaju šta će uraditi igrači Neftchija u 16-tercu Beograđana I od toga samo treći korner za Neftchi. Neshvatljiva indolentnost igrača Crvene zvezde u većem delu ove utakmice u prvom kolu kvalifikacija za Kup Evropske fudbalske unije. Rekao sam negde I kad je domaćin vodio 1-0 tokom utakmice da verujem da će Crvena zvezda I pored tog vodstva domaćina, bilo je I 2-0 za Neftchi, uspeti da prebrodi tu prepreku u kvalifikacijama I da će ući u Kup Evropske fudbalske unije, ali sam također rekao da ova generacija Crvene zvezde ne sme dozvoliti da se tako nonšalantno, bez žara, bez zalaganja provede na terenu preko 70 minuta. Bunjevčević. Koliko se još igra, zna samo odlični sudija iz Norveške, John Ditlevsen, jer ovde ne postoji semafor kojim se pokazuje kolika je nadoknada vremena. Bunjevčević, Bajčetić, lopta prema Dudiću, ne stiže Dudić. Vratit će u igru fudbaleri Neftchija, u svakom slučaju Crvena zvezda je na pragu pobede I posle revanša kroz 14 dana, dakle 26. avgusta na svom terenu u Beogradu, verujem sigurno u prvom kolu Kupa Evropske fudbalske unije. I što je najvažnije, posle ove pobede jugoslovenski fudbal će dobiti 3 I tekako velika boda u 3 u koeficijentu kojim se odlučuje za godinu dana koliko će koja zemlja imati predstavnika u evropskim kupovima. Dva igrača Crvene zvezde u ofsajdu. Sve je ovde gotovo, ali eto, prežive smo I to da nam fudbalski anonimusi iz Azerbejdžana 70 minuta čitaju lekciju o fudbalskoj borbenosti I požrtvovanju. Bunjevčević, Pantelić, Ačimović, Mičić, Gamberov. I evo gledajte koliko je sada brz taj Gamberov. Bliži lopti bio je Bujevčević, ali Gamberov ga je pretrčao. Evo ponovo Gamberov, a onda interveniše Glogovac. Sada Bunjevčević.
I sada je na leđa Pjanovića skočio Ahmedov, napravio prekršaj. Već 5 minuta sudija Ditlevsen nadoknađuje izgubljeno vreme, zapravo više. Po mom satu čak 6-7, nema ofsajda, Mičić, Pjanović. E, eto, vidite. Ostaje 3-2 za Crvenu zvezdu, a mogao je Pjanović samo u ovim trenucima nadoknade vremena da postigne sam 2 gola. Branko Bošković, Pantelić, dvojica I tekako zaslužnik za vodstvo Crvene zvezde. Da vidimo brzo onog Gamberova šta će uraditi. Centrirao je I umalo autogol. Da li je to moglo da bude autogol ili pogodak za domaćine, ko je prvi došao do lopte, Glogovac ili Tahizadeh? Ipak Tahizadeh, jer sudija Ditlevsen pokazuje da je to lopta za Kocića. Dakle, ovoga puta Kocić je imao sreće, jer je Tahizadeh iz idealne pozicije prebacio gol Crvene zvezde, šutirao je glavom. Hoće li konačno John Ditlevsen odsvirati kraj ove utakmice, koja je dobro iseckala nerve naših novinara, funkcionera Crvene zvezde, stručnog štaba, a verujem I vas pored malih ekrana, prijatelji fudbala. Ačimović. Lopta prema Mičiću, skočio je Ketman. Ditlevsen gleda na sat I ovog časa svira kraj prve utakmice kvalifikacija za kup Evropske fudbalske unije. Pred oko 7-8 hiljada posmatrača na stadionu Tefik Bahramov u Baku, Crvena zvezda je pobedila višestrukog prvaka Azerbejdžana, ekipu Neftačija, sa 3-2, iako su domaćini vodili sa 2-0. Naime, evo vidjet ćete sada sve pogotke još jedan put. Crvena zvezda je utakmicu počela sobstvenom inicijativom, nadmoćnošću. Čitavih 25 minuta Beograđani su igrali na polovini protivnika, dominirali terenom, stvorili čak nekoliko izglednih prilika, izveli 5 kornera, ali u prvom kontranapadu domaćin je preko Vasiljeva došao u vodstvo u 28. minutu 1-0. Posle greške odbrane Crvene zvezde, Dudića, Glogovca I golmana Kocića pre svih. Očekivalo se da će u poluvremenu trener Ostojić fudbalerima Crvene zvezde očitati lekciju, međutim oni su nastavili u istom stilu, a fudbaleri Neftačija su zaigrali u drugom poluvremenu još borbenije, još angažovanije. Okuražilo ih je to vodstvo I u 77. minutu Vasiljev ponovo dovodi domaćine u vodstvo 2-0. A onda samo za 3 minuta od 78. do 81. Crvena zvezda je došla do pobede. Najpre je Branko Bošković fantastičnim udarcem sa preko 30 metara matirao odličnog golmana Hasen Zadeha I smanjio na 2-1. U sljedećem minutu Pjanović je iskoristio zbunjenost odbrane domaćina I izjednačio na 2-2. I konačno u 81. minutu Miodrag Pantelić je
došao do lopte u jednom trku pre golmana Hasan Zadeha, zatresao mrežu domaćina I tako Crvenu zvezdi doneo pobedu od 3-2, a time verujem I plasman u Kup Evropske futbalske unije. Još jednom ću ponoviti, bila je to utakmica koja je iskidala nerve zbog bledog izdanja našeg tima čitavih 70 minuta, ali I to se događa u futbalu. U revanš utakmici bit će prilike da fudbaleri Crvene zvezde isprave današnje greške I da pred svojom publikom pokažu da su za dve klase jači tim od Neftačija iz Bakua. Dakle, na stadionu Bahramov, Crvena zvezda 3, Neftači 2. Doviđenja I prijatno pozdravljaju vas vaši reporteri Petar Špoljarić I Milojko Pantić.